فمسلام ناج وآخر مهمل. Zaista Allah subhanahu wa ta'ala roba je uzigao iznad ostalih stvorenja. Ja često znam kazati da bi pčela proizvala jednu kašku meda, mora da potroši svoj životni vijek. Da ide, kao Allah kaže, nazvao suru po pčeli, nahl. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. Određio je Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, pravi jel, u brdima kuće, pravi u drvima, u deblima, pravi وَمِمَّا يَعْرِشُونَ, ono što ljudi napravi. ثُمَّ كُلِي مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُكَ. I Allah je naredio da ide putevima, idi, zatim idi, traži. Allah ti podredio stoku, ja gledam, subhanahu, trgujem stokom i tako. Trguješ njihovim životima. Allah ti dao, hoćeš li zaklad, hoćeš li ustelj, hoćeš li pećence, hoćeš li ispeć, nećeš, dao ti Allah velike blagodati, kao što je dao pčelu, jel, zbog jednu kaške meda koju ti doneseš u usta, uzmiš je, Allah subhanahu wa ta'ala njoj život dao. I zar misliš da Allah subhanahu wa ta'ala neće blagodati, da blagodati pita slobodnog vremena, onoga što mi uživamo, kad je nas istirala glad iz kući? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem izlazi, Ebu Bekr izlazi, Omer izlazi, i sastaju se i sve im ista stvar, šta je istiralo glad. Nas može nam biti mrsko, ne otići u trgovinu da kupimo sebi nešto, onaj, ako smo gladni. A ne možemo kazati da nemamo. Jeste, da, zaista to tako. Onaj, međutim, nije istiralo. Koliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem puta kazao, jeli, a o Ajše, šta imamo, kaže, nemamo ništa, danas sam postač. Pa sedmicama znalo je se ne potpalo hvatra u njegove kuće da se nešto prokuha, zakuha. Subhanallah. I nakon što su otišli u Ejub el Ansariju i nakon što su pojeli od ovce koje on je ispekao i hurme i vode, kazao je blagodat, jel? Kada je se napio poslanik sallallahu alejhi ve sellem vode, kazao je blagodat za koje će čovjek pitan. Zar neće biti pitan za slobodno vrijeme, za utrošeno, jeli, svoje mako vrijeme koje ne znaš ni u šta ćeš utrošiti. Međutim, Allah ti je dao blagodat, pa gledaj da mu zahvaljuješ, gledaj da mu robuješ. Zaista, molim Allah subhanahu ta'ala da nam učini Kur'an proljećen srca naših, imamo mogućnosti, imamo jeli slobodnog vremena, imamo pred sobom toplotu koja nas grije, imamo, alhamdulillah, svoje domove koji su lijepo namješteni, samo nam treba volja i želja, znači da iskoristimo to vrijeme prije nego što nastupi fitne, kada će nas priječiti u bolesti ili slično, ili starosti, ili ćemo svoje vrijeme u životu potrošiti, a nismo se družili sa Allahovim govorom. Učenjaci su po par džuzeva učili svaki dan. I sada posali, a nama se zna desiti da Kur'an otvorimo toku dana. Pozivamo se na sunnet, i pozivamo se na selefu salih, i pozivamo se na sahabe, gdje je Medina zujela poput roja pčila. Evo spominjamo roj, zašto roj pčila? Pod učenja Kur'ana, subhanallah. Tako molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji vraćamo to, oživljavamo taj sunnet koji je zapostavljen među našim braćom, našim sestrama. Wa ahiru da'wana, en alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.